ne uči. Nije korišteno. Da, nije mi prva na nivou. Kajo. Da, najdemo. Ja ne znam. Ništa posliješ. Ja sam svima čestitao 1. mart na civilnom okrugu povodom ovog praznika koji je ustanovljen još 1990. godine. Danas naša zemlja preko sektora za vanredne situacije mora da uspostavi sistem civilne zaštite u Republici Srbiji.